Historičari su saglasni da je referendum o nezavisnosti Bosne i Hercegovine iz 1992. jedan od najznačajnijih događaja u novijoj historiji zemlje. Zašto je održan taj referendum? Prije svega treba istaći činjenicu da je Jugoslavija bila u procesu disolucije, da je Badinterova komisija kazala u svojim mišljenjima da se ta država raspala i da države koje žele da budu nezavisne moraju da provedu referendum za nezavisnost. Takav slučaj je bio i sa Bosnom i Hercegovinom. I taj referendum je naravno održan 29. februara i 1. marta 1992. godine. 99,9% građana je kazalo da žele suverenu i nezavisnu Bosnu i Hercegovinu. Profesor Selimović, koji je sam glasao na referendumu, rado se prisjeća tadašnje atmosfere. Vladala je euforija u kojoj su bila prevelika, možemo sada reći, očekivanja od tog referenduma, prije svega kad je u pitanju bolji život i bolji standard građana. Novine su također vrlo euforično najavljivale referendum za nezavisnost. Naslovi novina su bili ubjedljiv odgovor Evropi. Bosna i Hercegovina je postala suverena, nezavisna država kao i ostale republike itd. Euforiju zbog referenduma ubrzo je zamijenilo krvoproliće u čiji dolazak tada mnogi nisu vjerovali. Historičar Omer Zulić iz Tuzle u vrijeme održavanja referenduma imao je 16 godina, ali je profesionalno i ljudski svjestan značaja referenduma za buduće generacije. I danas rekao bih mi nekim drugim diplomatskim, političkim načinima rada u stvari dalje se borimo za očuvanje te nezavisnosti za koju su naši građani glasali 1992. godine. Stoga je jako bitno da mi istrajemo na tome u stalnom dakle podsjećanju na te značajne historijske trenutke. Jedan od onih koji se rado sjećaju historijskog datuma i Tuzlak Fikret Jahić. Smatram da svaki građanin Bosne i Hercegovine treba da obilježi ovaj praznik, da ga njeguje ne samo u porodici, nego da to bude jedan, ja bih kazao, gledano na planu države Bosne i Hercegovine, jedina domovine, internacionalni praznik. Ja bih samo svima, eto sada koristim priliku da čestitam dan nezavisnosti i Boga mi bio bi presretan da na svakoj kući naših domova vidim zastave naše dragi nam domovine. Ponosan je na svoje učešće u referendumu i odbrani zemlje, a to iskazuje na sebi svojstven način.